Uz najljepše novogodišnje čestitke svim prijedočenima mogu da konstatujem da je ova godina, uprkos teškoćama, bila godina dobrih rezultata, a oni, kada je riječ o Prijedoru, nisu ni mali ni zanemarljivi. Ocijenio je gradonačelnik Đaković na novogodišnjem prijemu u hotelu Prijedor. Gradski budžet je izdržao sve potrebe koje su se mogle finansirati iz gradskog budžeta. Prema svim korisnicima smo ispoštovali sve što je bilo namijenjeno. Privreda je funkcionisala, u ovoj godini je počelo sa radom 7 privrednih subjekata, 6 direktno iz privrede, a jedan trgovački centar iz lanca Tropika je otvoren na Urijama, tako da mogu reći da smo sve podsticaje, sve subvencije ispoštovali prema građanima i privrednicima. Gradonačelnik Đaković je dodao da su iz gradskog budžeta u ovoj godini sanirane i određene štete koje su voćari pretrpjeli u posljednje 4 godine. Jednostavno, društvene aktivnosti, kulturne manifestacije su sve uredno obavljene u toku 2017. godine i generalno sa zadovoljstvom mogu reći da smo ipak uspješno završili ovu godinu. Rezultatima u ovoj godini zadovoljna je i Marina Cvjetičanin, zamjenik generalnog direktora tvornice keksa i vafla Mira, koja zapošljava 405 radnika. Mi se možemo pohvaliti da je 2017. godina bila vrlo uspješna, da je neki plan proizvodnje i plan prodaje 15% bolji u odnosu na prošlu godinu. Smo otvorili neka nova tržišta, planovi su za iduću godinu isto tako neka nova tržišta, još uvijek nije sve usaglašeno, ali jako smo zadovoljni. Ovom godinom zadovoljan je i Radenko Crnogorac, direktor Prijedor puteva, koji kaže da je ova firma zajedno sa Integralom prisutna i u Srbiji na realizaciji velikih infrastrukturnih projekata. A što se tiče poslova na domaćem tržištu, ove godine smo imali stvarno dosta posla, otprilike nekih 65 ugovora zaključeno, realizovano. Imamo ugovora u najavu za početak sljedeće sezone, tako da očekujemo sljedeću sezonu bolju nego što je ova bila. Novogodišnja susretanja u Prijedoru u organizaciji gradske uprave, da podsjetimo, traju više od jedne decenije, a osim današnjeg završnog prijema u hotelu Prijedor, prethodili su im susreti s novinarima, predstavnicima Saveza udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata, udruženja penzionera, a po tradiciji sa čelnim ljudima vjerskih zajednica u našem gradu.